Podeblja monografija naslovljena Prva hrvatska kiparica otkriva tko je bila Mila Vod, a o njoj se može iščitati i zašto se o toj kiparici danas tako malo zna. Umrla je 18. listopada 1968. 80 godina prije rođena je u Budimpešti kao Ljudmila Vodsedalek. Često se u životu selila. U Zagrebu je došla u priliku da joj radove vidi Robert Frangeš Mihanović. Njegov poticaj bio je dovoljan da napusti činovnički posao i upiše kiparstvo na novootvorenoj privremenoj školi za umjetnost i umjetni obrt. Frangeš i Valdec bili su joj profesori, a poslije i Rodin u Parizu. Poticali su je da nastavi, a to je značilo trnovit put u maloj, neodveć imućnoj sredini. Dodatan uteg bila je činjenica da je žena. Za katalog izložbe koju je u Beču pripremala s Nastom Rojc, upravo joj je ta slikarica predložila da skrati ime i da mu umjetnički štih. Tako je na pragu Velikog rata predstavljena kao Mila Vod. Na kraju rata u galeriji Ulrich organizirala je svoju prvu samostalnu izložbu. Bila je prilično dobro prihvaćena, ipak je presjek svojih radova i neke impresionističke novotarije izložila žena. Mila se je tada udala, dobila djecu i odrekla se statusa slobodne umjetnice. U Petrinji je počela s pedagoškom karijerom, ne bi li obitelj osigurala egzistenciju, ali veze sa zagrebačkim likovnim krugom nije prekidala. Nastavljala ih je preko kluba hrvatskih umjetnica. Petrinju je izabrala i zbog njezine velike lončarske tradicije, koje se i sama okreće. Danas je Mila Vod možda najpoznatija po izradi prvog spomenika Stjepanu Radiću, koji su od nje naručili Petrinjci. Za učiteljevanja u Karlovcu počela se usmjeravati prema sakralnim temama. S mnogo žara pokrenula je katoličku umjetničku radionicu. Ta joj ideja postaje još uspješnija kad je dekretom prebačena u Zagreb, gdje radi kao učiteljica, a podržao ju je i Stepinac. Skromna kiparica često je dijela stvarala u jeftinoj i dostupnijoj terakoti. Kiparenje je bilo njezin život, pa su se neimaština i šikaniranja pred njom topili. Sve se više posvećivala katoličanstvu i gotovo isključivo religijskim temama, što uključuje posmrtne maske kardinala Stepinca, a papi je darovala svoju kraljicu mira. Na sprovodu Mile Vod bili su brojni svećenici, redovnice i redovnici, čiji je prostor obogaćivala svojim dijelima.